بهوها أتريا من هباه فطار القصيد يحاكي الهوى رياح السموم وكف الغيوم يا دوغو بريتشا دستاي نجي بليزو موكتو زنام كاسي فوتش Hvala uzvišnjom Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat i selam na Allahu poslanika, Allahu miljenika, Muhammed alihi selam, njegovu porodcu, časni ashabi, sve oni koji slijedi na putu istine sudnjega dana. Braću moja draga, nisam bio prisutan, slušaj da sam čuo što je rekao Hafiz Abdullah, ali u svakom slučaju, evo samo da vam kažem šta sam ja planirao. Iz poštovanja prema Kur'anu, danas ćemo govoriti u prvom dersu o Kur'anu. Možda neke stvari smo već i prije slušali, ali ja se želim osvrnuti posebno na razmišljanje o Kur'anu i metodama praktičnim kako postići razmišljanje o Kur'anu koje bi trebalo da poluči one očekivane rezultate u našem svakodnevnom životu. Pa ćemo znači prvo predavanje, ako Bog da posvijeti, govoru o Kur'anu, pogotovo načinima postizanja koristi od Kur'ana. I onda ćemo uzeti kao praktičan primjer suru Fatiha, malo ćemo o njoj govoriti, pošto se ona najviše ponavlja u namazu. Poslije akšama imat ćemo jedno predavanje, jer za ova dva dana održat ćemo 4 predavanja. Jedno će biti općeg karaktera, jedno će biti odgojnog. Ovo prvo predavanje je kao odgojnog karaktera, drugo predavanje će biti edukativnog karaktera. Govorit ćemo kako čovjek musliman bi trebao da ustroji svoju porodicu, pogotovo kada je u pitanju zapad. Kako da čovjek musliman organizira sebe, svoju kuću, svoju hanumu, svoju djecu, smatrajući da je to nešto što je potrebno da se o tome govori. Sutra ćemo, ako Bog da, pošto danas govorimo u ovom odgojnom dersu o Kur'anu, sutra ćemo govoriti o namazu, opet sa praktičnim dijelom, kako doživjeti taj namaz ispravno, da bi taj namaz ostavio na nas traga. Svakako, svi ovi dersovi koji smo spomenuli iziskuju minimalno 2, 3 ili 4 predavanja da bi se obradili kvalitetno. Mi ćemo to pokušati nekako rezimirati, svaka tema u jedan ders. I sutra ćemo imati drugi ders koji je edukativan, razumijevanje prioriteta u islamu, tematika koja je svakako potrebna svakom muslimanu. To je znači nešto što sam ja planirao između prvog dersa i akšama. Ako nam ostane nekog vremena, ako nešto neko tjednije pitati, iako vi ovdje, mašala u Beču, imate dosta i alima, i daija, i hafiza, tako da ne smatram da bi neko nešto trebao mene pitati što nije mogao nekog drugog ovdje pitati. Ali eto, ako nešto neko tjedni da upita za neki savjet, neko se hoće ženiti, neko se hoće udati, neko hoće doći na umru, neko hoće da pita koliko ja godina imam i nešto slično tome, odgovorit ćemo bez pokazivanja ličnih karti. U svakom slučaju, braćo moja draga, mora da znamo i da vjerujemo, kada govorimo o Kur'anu, da je Kur'an bio glavni razlog uspjeha Allahu poslanika alejhi salatu vesselam u njegovoj 23-godišnjoj misiji poslaničkoj. Poslanik je tu itekako dobro shvatio da je njegov uspjeh vezan za Kur'an, što je nažalost činjenica koja je toliko daleko od velikog broja muslimana i njihovog shvatanja. Ja sam jučer bio u nekim džematima pa sam neke stvari navodio, možda će neka braća i vidjeti da se neke stvari ponavljaju, ali zbog bitnosti. Zamislite slučaj da čovjek ode doktoru i požali mu se na određenu bolest i doktor mu propiše lijek i on ode kući i kaže mu doktor dođi za 7 dana opet na kontrolu i uzme taj lijek, zamota ga u peškir i ostali ga i nakon 7 dana dođe na kontrolu i kaže mu doktor, e dobro gospodine, jel bolji? Nije, kaže, brate doktore, gori. Boli više. Pa dobro, jesi popio tablete kako smo se dogovorili? Nisam, kaže, ja i lijepo zamoto u peškir, ostavio, ne smije niko takit. Fin je peškir, bijel, čist, nema prašine, sve je okej. Tako je, braću moja draga, i sa Kur'anom, kao sa lijekom. Ako ga ne čitaš, ako ga ne učiš, to što ga imaš u kući i što si ga stavio, možda je bolje da ga nemaš, jer da ga imaš, to će biti na sudnjem danu dokaz protiv tebe. Imao si ga u kući, zašto nisi učio, zašto nisi čitao? Imao si jednu veliku saharu blaga, a ti si umirao od gladi. A pored tebe sahara koja se zove Kur'an.
I nažalost moramo biti objektivni. Znate vi da ja dosta puta kroz te svoje dersove pokušajmo da budemo samo realni. Ne želimo da mi sada dođemo sa nekim stvarima koje su nemoguće. Da govorimo o stvarima našem narodu koji nisu potrebne. Ovo je realnost našeg naroda. Nerijetko imamo ljude, kada bi napravili neku anketu, vidjeli bi da ljudi kažu jedino što ja znam, imam vezu sa Kur'anom, jeste da trebam ja jednom godišnje otići tamo neđe uplat neki kupon 1000 eura da se neka hatma prouči mom dedi i on jedino misli da je Kur'an objavljen da bi se proučio mrtvom. To je zaista stvarnost. Ali ja sam ubijeđen da ima velik broj ljudi koji su umrli kao muslimani, a nikad otvorili musaf nisu. Zamislite sada Allaha ti, evo ja sam prvi put u Beču, da mi Allah oprosti. I sad neko dođe i meni kaže, e ti ćeš nam danas biti vodič u Beču. Pa ljudi, ima li ikakve logike? Ja se izgubim u svom rodnom selu koji ima 30 kuća gdje sam rođen, kamo da se ne izgubim u Beču? Isto tako živjeti na planeti 60 godina, a nikada ne otvoriti svoje životno upustvo, to je uspjeh. Uspjeh. U smislu kako čovjek može, kako može opstati. I zato, braćo moja draga, u tom kontekstu, ako Bog da, danas ćemo se družiti sa ovom tematikom, kao što je znači glavni razlog i uspjeh Allahovog poslanika, njegov odnos prema Kur'anu, isto tako glavni razlog neuspjeha današnjih muslimana u svakom pogledu. Jer muslimani danas definitivno su neuspješni u svakom pogledu. Neuspješni su u odnosu između njih i Allaha. Možemo nabrajati toliko primjera kako je loš odnos muslimana prema njihovom gospodaru. Ne trebam navoditi odnos muslimana prema namazu, prema postu, prema zekijatu, prema hađu, koliko je ljudi koji imaju i kuće, i auta, i sve živo, nikada mu palo na pamet nije da odi na hađ. Znači, naš odnos prema gospodaru je izuzetno loš. Odnos prema nauci koju Islam toliko daje pažnje je loš. Naš odnos prema životu, naš odnos prema suprugama, prema djeci, prema komšijama, prema misionarstvu, znači svugdje bi se moglo popravljati. Svugdje bi se moglo raditi više. Zato kažemo, glavni ključ uspjeha Božjih poslanika jeste njegov odnos prema Kur'anu. Glavni uvjet uspjeha muslimana jeste povratak Kur'anu. Evo samo malo, vjerujem da ste svi čuli, ali evo napominjem, insan je insan, zaboravlja, turbo život. Ja, vjerujte, danas nešto čujem, do sutra zaboravim. Čovjeka, znači, jednostavno, mnogo informacija o ovom, hajde kažemo, brzom životu. Tako da ćemo samo spomenuti 2 ili 3 primjera kako je Allahov poslanik živio sa Kur'anom. Kaže u vjerodostojnom hadisu, šejjebetni, hudun wa ahavatua, osjedile su me hud i njene sestre. Toliko je Allah poslanik iščitavao Kur'an, toliko se družio sa značenjem Kur'ana, da ga je Kur'an osjedio. Nas, ima dosta sjedi, evo ja sam pošao sjediti, ali šta nas osjeđuje? Nas je osjedio dunjaluk, kojeg nećeš ponijeti sa sobom. Koji je prevozno sredstvo do ahireta. A poslanika, alihi selam, je osjedio Kur'an. Težina znači, kažu islamski učenjaci, zašto je poslanik rekao Hud wa ahavatuha? Vratite se na Kur'an, pročitajte suru Hud, pa ćete vidjeti jačinu njenog značenja. U drugom hadisu koji nam potvrđuje odnos Božijeg poslanika prema Kur'anu stoji da jedne prilike Božiji poslanik alejhi selatu vesselam zanoćio kod svoje supruge Aiši, pa kaže ona Aiši, Aiša, hoćeš li me pustiti večeras da klanjam noćni namaz? La ilaha illa. Zamislite nekog vožnje, on kaže ženi najveći, ženo, hoćeš me pustiti noćas da klanjam noćni namaz? Ona bi njemu rekla, dragi, čuvaj, danas iđe išao nositi baci smeće. Što? Pa veli, ti si ograjsu. Ti nikad ne klanjaš noćni namaz, čovječe. Drugo što mene pitaš, ti ne pitaš u mnogim drugim stvarima da me pitaš za noćni namaz.
Ograjstvo si definitivno, morat ćemo te voditi kod hafiza, ti malo ruke prouči. Kaže Aisha... Der jedinke, der die Renault 94096H, bitte der stellte im Weg, bitte jetzt weg. Ja ne znam njemački, ja sam reču da je Renault auto u pitanju. Nemoj drugi put Renault kupovat, ne bi te ni tražio. Kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam, Aisha, hođeš li ti meni pusti da ja klanjam noćni namaz? Kaže Allahu poslanik, ja volim kada si ti kod mene u krevetu. Ali volim i ono što ti voliš. Ona zna da se on odmara u namazu. Kaže, pa je ustao, pa je klanjao, prvo abdestio i počeo klanjati i ponavljati ajete i plakati toliko da se njegova mubarek brada nakvasila suzama. Pa su suze počele kapati po njegovoj odjeći i po zemlji. To je za nas danas kao bajka. I toliko plakat. Otkud ti tolike suze? Allahu poslanik, onaj kome je obećan najveći vrh dženneta, onaj kome su oprošteni grijesi. I on toliko plaći. Došao Bilal, proučio ezan za Sava i kaže, Allahu poslaniće, šta je s tom, crvene ti oči, uplakan si, zašto ti plaćiš? Hajda mi plaćimo da se bojimo Allaha i susreta s Allahom, ali ti? Kaže, a zar da ne budem Allahu zahvalni rob? Zar da mu ne zahvaljujem? Toliko je na filu klanio. Pazite, braćo, na filu, da su mu noge oticale. Mi danas veoma teško klanjamo 5 farza. Allahu poslanik alejhi selam. Iako imao, braćo, potrebu kao i mi danas. Nemoj da neko pomisli, oni nisu imali potrebe. I oni su imali potrebe, ali su te svoje potrebe sveli na jedan minimum i shvatili su zašto je čovjek na dunjaluku. I za vrijeme Božijeg poslanika, kraljevi su imali dvorce, imali su zlato, imali su... Poslanik je to shvatio. Jedne prilike je zaspao Božji poslanik na hasuri. Kad je ustao, ona hasura ostavila tragove na Allahu poslanika po njegovoj odjeći. Omer kada ga ugledao zaplaku, kaže Allahu poslanić, pogledaj tamo Kisru, pogledaj ostali kraljeve, uživaju u nijametima, a pogledaj tebe, spavaš na hasuri. Kaže Omere, zar nisi zadovoljan da mi imamo na ahiretu, da je to njima na dunjaluku? Oni su, braćo, shvatili zašto živi. Kur'an ih je tako odgajao. Pazite, toliko stajati da ti noge oteknu. Kao vid zahvalnosti Allahu. Allahu poslaniku više vjerodostojnih hadisa imate da je vezivao kamen na stomak. Zašto vezivati kamen na stomak? Nakon odosadi. Da stomak bude pritisnut kamenom kako bi želudac skonto da nešto ima unutra. Nema ništa, već je samo kamen pritisnuo želudac i to s vanjske strane. Oni su od gladi vezali kamen. Jedne prilike mu je došao Ebu Bekr i Omer i podigli su svoju odjeću i vidio je poslanik kod njih po kamen svezan na stomaku, pa im je on zagrnuo svoju odjeću. Kod njega su bila dva kamena. I opet kaže, a zar ne budem zahvalan Allahu? Volio bi ovdje da imamo vremena jednu kratku digresiju, baš oko te zahvali. Evo vi ste ovdje i smatram da se o tome treba govoriti, o toj zahvali. Allah vas počastio da živite u miru, u blagostanju. Imate lijepe poslove, imate lijepe stanove, imate lijepe auta, imate znači mnoge privilegije od države, što je hvala Allahu. Meni nima ništa draže kad vidim da musliman uživa na dunjaluku i zna to cijeniti. Ali braćo moja draga, zahvaljujte Allahu. Zahvaljujte Allahu. Allah Đelešanu kaže, وَلَا إِنْ شَكَرْتُمْ لَزِيدَنَّكُمْ. Ako budete zahvaljivali, mi ću vam povećati. Ne budete zahvaljivali, ne možete očekivati Allahu beričati blagoslov. Ima šakiran, ima kefura. Mi smo, kaže, čovjeku pojasnili, ima i samo dva puta na dunjalku. Ima da budeš zahvalan, šakir. Ima kefur, ima da budeš, da negiraš Allahove nijamete i Allahove blagodati. Također, znači vidjeli smo, ovo su samo neki argumenti koji ukazuju kako je Allahov poslanik živio sa Kur'anom. Znate svi onaj hadis od Huzejfe da je u toku jedne večeri na jednom rekijatu proučio 5 džuzeva.
Kaže Huzejfe, kada je počeo klanjati noćni namaz, ja stao pored njega. I kaže, poče Bekaru. O, ode, kaže, sad valja stajat. Kaže, pa sam pomislio, hajde, staće na 100 ajeta. Kaže, Boga mi dođe do stoje, ode on dalje. Kaže, staće na 200. Kaže, Boga mi dođe do 200, ode dalje. Završi Bekaru. Ode dalje, prešu Enisa. Završio Enisa, vratio se u Ali Imran. 104, 105 stranica na jednom rekijatu. I to ne ko u nas rafalno, rafalno brže nego bilo kakav rafal. Kaže Uzefe, tako je učio sporo. Da kaže, kada bi god naišao ajetima koji govori o džennetu, zaustavio bi kirajet, zaustavio bi na nas. To je za nas nepoznanica. Evo sad kad bi ja nekom i rekao od vas, da ga prozovem iz sebe prvog, jesi li ikad u životu učio u noćnom namazu pa da si stao i da si rekao, o gospodaru, podari mi džennet. Gospodaru, sačuvaj me vatri. Subhanallah, neka je uzvišen Allah subhanallah. Hvala ti Allah. U namazu, to je sunnet, dozvoljeno. Da čovjek kada naiđe pored takvih ajeta zaustavi kirajet i da moli Allah, pogotovo u zadnjoj trećini noći, periodu kada se uzvišeni Allah spušta na zemlju, na ovo zemaljsko nebo, pa govori, ima li ko da dovi da mu se odazovem? Ima li ko da nešto traži pa da mu to dam? Da li smo to ikad uradili? Allahu poslani 5 džuzeva. Znači to da hajde da kažemo, brzo se uči, treba 2 sata da se to prouči. Allahu poslanik, njegov odnos prema Kur'anu, braćo moja draga. Također, kada govorimo o ovoj tematici, sam jučer neke stvari malo spomenuo, a evo danas ćemo je opet samo malo ukratko ponoviti. Čovjek družeći se sa Kur'anom, pošto je Kur'an knjiga sveobuhvatna, govori o mnogim stvarima, ali čovjek koji želi da odgoji svoju dušu Kur'anom, trebao bi da posvijeti posebnu pažnju 3 vrste ajeta. Prvi ajeti koji govori o Allahu. Wallahi, braćo moja draga, ja na sebi primijetim da sam tu zakazao. Da mi malo vremena provodimo razmišljajući. Razmišljajući o našem gospodaru i njegovoj veličini. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala. Stvoritelj zemlje i nebesa. Kaže Allah dželešanu, وَعِنْدَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوْ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَمَا فِي الْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا. Allah posjeduje tajne, ključeve gajba. Niko ne zna gajbu osim Allah. Pogledajte, to su samo 3 riječi, a to ti daje jedan veliki ključ u životu. Kogoda ti dođe i govori ti o gajbu, kroz sihr, kroz zapise, kroz horoskop, kroz čitanje zvijezda, kroz finđane, kroz šoljice i ostale budalaštine, X veliki ne zna gajb niko osim Allah. Pa kaže Allah Dželšanu, on zna šta je na kopnu i zna šta je na moru. I pazite sad, pazite uzvišenosti Allahovi, kaže, ne opadne ni jedan list, a da on za njega ne zna. Allah ti, haj samo malo stanite i razmislite o tome. Koja je to uzvišenost? Koja je to veličina? Kada uzmijete u obzir koliko je na zemlji šuma i prašuma i voća i bilja, koliko je listova i svi ti listovi kada opadaju, Allah za njih zna. I onda ovaj sićušni insan, mi nismo svjesni, mi sebe gledamo ozdol. Da se pogledamo ozgor sa nebesa i da se pogledamo sa sunca, vidjeli bi da smo mi manji od molekuli. I onda insan hodi po zemlji nadmeno i prkosi svome gospodaru. Čuje ezan i hrabar da se ne odazovi ezanu. Wallahi, zamisli da si otišao na sunce i ozgor gledaš zemlju. Zemlja je ovolika ozgor. Na njoj 6 milijardi tačkica. Te tačkice si ti. I ta tačkica podigne glavu i psuje Allaha. Inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un.
Spoznaja Allaha te može učiniti sretnim kao ništa drugo na svijetu. Navodio sam jučer primjere. Uzmite statistiku, pogotovo kod vas na zapadu, zašto je svakim danom sve više i više samoubistava. Iako, evo sad su imali ovog jednog hađiju, da nam digne ruku, da nam kaže te onaj podatke, koliko samo u Austriji ima milionira i koliko ima milijardira. Pobjegom je hađije, a ima mi hađije. E, ali svakim danom samoubistva. Zašto? Imaš milion, milijarde. Znači, po rezonovanju nekih ljudi, on je najsretniji na planeti. Nije tako mi Allaha. Sreća se ne može postići osim ako znaš zašto živiš. Ako znaš veličinu gospodara i znaš kolipac nisi. Izvinite na izrazu, ali to je kuranski govor. Allah Đelešanu na više mjesta spominje čovjeku da je stvoren od kapljice sjemena. Jer tu insan ne zna da je stvoren od kapljice sjemena. Svi mi to znamo. Ali te Allah napominje da skontaš kolipac nisi. Da si do juče bio sperma. Da proste i naše sestre koji slušaju, juče si izišao kroz spolni organ. I danas podižeš glavu prema gospodaru. A ti si kapljica sjemena. Ti si mala molekula. Pogledaj gospodara zemlje i nebesa. Allah Đelešanu kaže, požurite ka džennetu, čije prostranstvo je kao zemlja i nebesa. Uzmite malo, pročitajte kolika su velika nebesa. Da vidite koliki je džennet. Pa počnete tamo čitati, Allaha mi za nesvijestiti se čitajući. Kaže, ta zvijezda od te zvijezde je daleko toliko miliona, hiljada, cikliona svjetlosnih godina. A samo jedna svjetlosna godina je toliko miliona minuta u sekundi dužine svjetlosti. Blokira ti mozak da si ko Pentium 4 zablokiraš odmah. Svi virusi u tebe ulete. A to je samo nešto malo što je Allah ljudima dao da otkriju od svemira. On kaže, svemir nema ćoškova, nema krajeva. Širi se, kaže, svaki dan. Širi se vaša pamet, još niste skontali da Allah postoji. Još vjerujete da je čovjek nastao čimpanzije. Da vjerujete da Allah stvorio završena stvar. Toliki je džennet. A ako je toliki džennet, koliki je onaj što je stvorio džennet? I onda dođe čovjek koji nastao iz spermi i ruči. Buuu. Pobuo bi se, vallaj se, pobuo sa volom. Sam kad popije pol litra konjaka, ja sam ubiđen da gore na Čevljanovićima ima ljudi koji bi se s volovima pobuli. Ja bi volio, nek se bodu, Habibi. Ne znaš što si stvoren, bodi se sa volovima. Ja bi izabrao najtežu kategoriju. Habibi sa Šironjom. Nek te Šironja raspara do kraja. A ja, brate, nećeš u suru, nećeš u pamet, nećeš čitat Kur'an. Hajde, tamo sa čipanzama se ganjaj dole i ići, vi ste moji pradjedovi čipanze. A ja, uči njihov jezik, lupaj se u prsa, sa njima se sporazumijeva i to je to. Nećeš obožavat Allaha. Sve ti ukazuje na Allaha. Pogledaj sunce, samo da se odalji trun, zaledili bi se. Da se približi trun, izgorilo bi. Kaže, jes priroda sve u skladu napravila. Što priroda meni ne napuni jednom novčanik da ustanem zajtra pun mi novčanik para? Ne, ta priroda još nije se stvorila. Jednom priroda, kaže, stvorila sve fino i sad mi samo uživamo. Kad uzmeš ljudsko tijelo, krvotok, kad uzmeš kožu, kad uzmeš jetru, štatora, to je, tu mozak staje i kaže, nastao čovjek od čipanzi. Pa što danas se kod čipanze ne prelaze u ljudi? Kaže, onaj prvi je se zafrku. On je prešao u ljude i kaže drugima, ljudi, zafrku sam se, vi ne prelazite vama. Ja sam jedan jedini, proširit će se oni preko mene, ali vi ostali, ostajte dole, ganjajte banane po Africi, a ja ću, moje posao da se ostali ljudi od mene prošire. Čovjek nastoji od majmuna. Što danas ljudi nastoji od majmuna? Kaže, gotovo, kodovi, zaboravili su šifru. Da to kažem, braću moja draga, uzvišenost Allaha u Kur'anu, kada čitate ajete, a ajeta je mnogo. Inna Allaha alimun hakim. Allah je sveznajući. Azizun qadir. Svemogući. Hayyun qayyum. Kod ti ajeta treba stati. Živi i vječni.
Svi kad razmišljali šta znači Allahu samed, šta je samed? Vrati se malo na tefsir, pogledajte. Jedna riječ da ti mozak stane kod njih. Razmišljajte o veličini Allaha. S druge strane, razmišljajte o njegovim stvorenjima. Kaže se u vjerodostojnom hadisu Allahu poslanik kada je ošao na Mi'raj, na sedmo nebo, gore je našao Bejtul Ma'mur, nebesku kjabu. Kaže, u tu kjabu svaki dan uđe 70.000 meleka. Dobro, je li tu išta čudno? Nije ništa. 70.000 meleka. I kaže, taj dan uđu, iziđu iz nje i više do sudnjeg dana se ne vrate u nju. Svaki dan po 70.000. Zamislite, otkad čovječanstvo traje i svaki dan drugi 70.000. Šta mislite koliki je broj meleka? Ako je toliki broj meleka, koliki je uzvišeni Allah? Kaže se u vjerodostojnom hadisu također da kada Allahu poslanik alejhi salatu vesselam govori o veličini meleka koji nosi arš, Allahu prijestolje, kaže, dozvoljeno mi je da govorim o melekima koji nosi arš. Kaže, od resice njegovog uha do ramena. Vidite koliko je kod čovjeka ovoliko. 10 santi. Kod meleka koji nosi arš, ovaj predio je 700.000 godina. Pazite. To je uzvišenost Allaha tebareke ve teala. To je naša malenkost. Zato kažem, kada učite Kur'an, malo zastanite, ostavite. Jedan ajet da proučiš. Ko što je činio poslanik. Vi znate li da ima vjerodostojna hadisa da je Boži poslanik znao cijelu noć prestajati sa jednim ajetom. Cijelu noć ponavlja. Cijelu, ali to ponavljanje, to čisti dušu. Kao kada imate onaj lim koji je zahrđao i uzmeš šmirk papir i čistiš. E taj ajet kad ga ponavljaš, kad ponavljaš ajet o veličini Allaha, to čisti hrđu sa naših srca, a naša srca su prvo moje, ubijeđen sam i vaša tu i tamo manje ili više, prepuna hrđi. Jer Boži poslanik kaže u vjerodostojnom hadisu, kaže, kada insan uradi grijeh, na njegovo srce se stavi jedna tačkica, crna. Pa ako se pokaje, kaže, to se ispolira i pobijeli. Opet, vrati se srce na bijelo. Ako se ne pokaje, tačka po tačka, i kaže, srce postane crno, prekrije se koprenom, i onda citira Allahu poslanik ajet, kella bel rana ala kulubihima kanu jeksibun, ono što su radili, kaže, prekrilo je njihova srca grijesi. I sad zamisli mi dnevno kad ti uđeš na Facebook, i ideš ti i motaš, ustakfirullah, eno je. Druga, pogledaš lijevo reklama, desno reklama, otvoriš stranicu, ono ispalo ono, ono ispalo ono, u, i tako dalje. To idu tačke na srce rafalno. To mora da se kaješ 180 na sat, jer ako se budeš 160 kajio, prestičite te crne tačkice. A mi se kajemo brzo ko puževi. Šta će, kaže, kajat? Ne, bio sam na hađu, klanjam, postim, samo čekam kad će me zovnuti iz dženeta da idem tamo u dženet. Ashabi bili ashabi. Omer je bio Omer. Kaže mu poslanik, Omere, kad ti ideš putem, šetan, kad te vidi, on pobigne drugim putem. A kada je umro poslanik alihi selam, imao je ashaba koji se zvao Huzefe i on je čuvao tajne Božijeg poslanika, znao imena licemjera u Medini. Njemu je ošao Omer, kaže, tako ti Allaha, de reci, jesam li ja licemir. Omer, za kojeg je poslanik potvrdio u više hadisa da je džennetlija. Neko će reći, pa je li to Omer nije vjerovao? Jest, Omer vjeruje, ali iz straha, iz jačine imana. Zato kaže Ibnu Mulejke, poznati tabi'in, doživio sam 30 ashaba, svi su se bojali za sebe licemjerstva. Ja sad vas pitam, kako može neko zna da se neko boji licemjerstva? Osim da ti taj čovjek kaže, slušaj, mene je strah da sam ja licemjer. Jeste li vi ikada čuli nekog od nas da je rekao, slušaj, ja se bojim da sam licemjer? Ja još nikad nisam u životu.
Ja nikad još u životu ovom svom kratkom, da vam odam tajnu, 36 godina, nisam nikad čuo da je neko rekao, iz mene je strah, da li sam ja licemjer. A ovi ashabi, njih 30, svi se bojali za sebe da li su licemjeri. I o tome drugi obavještavali. I mi imamo taj problem što su oni imali djela, imali borbu na Allahovom putu, udjeljivanje, imali ibadet, imali da su spremni dati život za Allaha i njegovu vjeru i boje se licemjerstva. Mi dajemo veoma malo i nikada nam to ne pada na pamet. U svakom slučaju, braćo moja draga, želim da što prije dođemo do do onog praktičnog dijela u kojem ćemo govoriti o kakvoći razmišljanja o Kur'anu. Ali evo samo da završimo onaj dio gdje smo rekli, kada čovjek čita Kur'an, paziti prvenstveno na opis Allaha. A puno je ajeta. Nakon toga paziti na ajete u kojima se govori o težini sudnjeg dana. Kada bi samo neko uzeo, kako bi ja volio da me neko iznenadi da kaže, znaš šta sam ja uradio, profesore? Ja sam čitajući Kur'an došao na ideju da izdvojim sve ajete iz Kur'ana koji govore o sudnjem danu. Pa da mi dođe drugi naš brat i kaže, znaš šta, ja sam došao na ideju da iz Kur'ana izvučem sve ajete koji govori o mu'minima. Treći da mi dođe i kaže, ja sam izvukao sve ajete koji govori o Allahu. Ja sam navodio nekada primjer, evo mi daje smo izloženi dosta puta nekim pitanjima i odgovorima, savjetima, kritikama. Najmanje šta nas ljudi pitaju jeste tefsir ajeta. Zašto nas to niko ne pita? Odgovor je jednostavan. Zato što niko ne čita Kur'an. Allahom se kunim. Nek čovjek uzme pročitati jednom Kur'an od početka do kraja, naići će minimalno na 100 ajeta gdje će reći, e šta li ovaj ajet znači, ja ću dok sretnim Hafiza, pitaću ga. 100 ajeta će naći minimalno. Samo jednu hatmu da pročitaš sa razumijevanjem. Ali pošto mi se ne družimo, nitko ga pita, nam je tamo je šta nejasno. Sve nam je jasno. Ali zato onda kada počnemo slušati i gledati šta se sve u našem životu dešava, jer smo islam shvatili samo kroz vanjštinu, a naša srca su veoma daleko, onda je to problem. I zato kažem, braćo moja draga, ajeti o sudnjem danu. Da se zastraši čovjek, kako ću ja na sudnji dan? Na dan kada će čovjek bježati od majke, od oca. Pogledajte kada su teški momenti, uvijek dijete leti majci, leti svome babi. Na sudnjem danu čovjek bježi od mami, od babi, od sestri, od sina, od svih bježi. Li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Svako će biti zauzet svojim belajima. Kaže uzvišeni Allah tebarak ve ta'ala, فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَ. Ko uradi trun dobra, skloniš kamen s puta, vallahi, obeselit ćeš se na sudnjem danu tom kamenu više nego babi i mami. Što si sklonuo taj kamen s puta. Ali isto tako, ko uradi trun zla, mi danas ne da radimo trunke. Evo samo kada bi uzeli naš jezik, kada bi vidjeli šta mi potrošimo se vapa svojim jezikom. Ja odim ponekad, nimam profil, hvala Allahu, da Allah oprosti onima koji imaju na Facebooku. Ja odim nekad preko Hanumog malo da vidim šta ljudi pišu tamo. Pa ti vidiš kako ljudi ulaze u rasprave, kako oni komentarišu stavove velikih učenjaka. Daje su uvijek krive, efendije su uvijek krive, profesori su uvijek krivi. Ovaj ovakav, ovaj onakav, ovaj uvjeri, onaj izvjeri, ovaj je na granici, ovaj je poludio, ovaj je pametan. I tako. Samo trošimo svojim jezicima dobra djela. I zato kažem, ko uradi trun zla, vidjet će ga. To je sudnji dan. Sudnji dan gdje će djeca malehna usjediti. Znate vi zašto se sjedi? Sjedi se od brige.
Mala djeca na sudnjem danu neće polagati račune. Ali kada vide kako stare osobe polažu račune, oni će usjediti. Šta mislite kako će onda usjediti oni koji će polagati račune? Stadniješ pred svoga gospodara, kao što je došlo kod imama Tirmizije sa vjerodostojnim lancem prenosilaca, zakopaju ti se noge i kaže, nećeš se pomiriti dok ne odgovoriš na četiri. Dok ne odgovoriš gdje si proveo mladost. Gdje sam proveo mladost? Pa zna se gdje sam i proveo. Gdje si proveo život? Šta si uradio po znanju kojeg si imao? I pitan ćeš biti za šuške. Dva pitanja. Ulaz, izlaz. Moraš ga zaraditi na halal način i potrošiti na halal način. To je jedina ispravna verzija. Zaradio na haram, dao u halal, neispravno. To ti je kod da ukradeš, kaj ukradem da dadim za džamiju. Greška. Suprotno tome, zaradio na halal, ali kaže, tu sad moje pare, ja mogu raditi šta hoću. Greška. Zaradio na halal, moraš dati u halal. I bit ćeš pitan za svaki fening i ti i ja. Za svaki fening i za svaki cent. To je sudnji dan. Zato ajeti u sudnjem danu, o težini sudnjeg dana. Allah Đeršanu kaže, o vjernici, bojte se Allaha i neka svako od vas gleda šta je za sutra pripremio. Šta misli za sutra u smislu sutra, šta ću ručat za sutra? Ne, šta si za sutra pripremio za sudnji dan. To je sutra. Za sutra, ne boj se, Habibi, ako ti bude probizan, umriš od glade, umrćeš 100%. Tvoja nafaka će ti doći. Znači, ajeti o sudnjem danu i treći ajeti o vrstama ljudi. Pa tamo ajeti o mu'minima, a da vidim imali džegovine, tamo 60 opisa o mu'minima, pa prvi, pa drugi, pa mene niđe, pa 30, pa niđe mene, pa 40, pa niđe mene, evo ovaj 60, možda sam ja uletio u ovaj opis. Kam te ostali 59, hađi mujo, to je za Saudijsku Arabiju, kaže. Mi ovaj 60 samo, kaže, to je zadnji onaj vagon, mi idemo u zadnji vagone, daj men, uvijek. Znači, ajeti o mu'minima, ajeti o licemjerima, jer Kur'an ljude dijeli u tri kategorije, mu'mini, licemjeri i nevjernici. Pa da vidim ima li mene gdje u licemjerima. Oh, Boga, prva, pa tu sam, druga, uf, Boga mi ovdje opet. Treća, ima me. Četvrta, alhamdulillah, ne ima me. Šta što je tri? Znači, da se tako čita Kur'an, da se preispitivamo. Strancu jednu danas pročitaj. Wallahi vam kažem. Bolje ti da pročitaš jednu stranicu s razmišljanjem. Da se preispitaš, nego da kažeš, ja sam proučio danas džuz. Ali uopšte ne znam šta sam pročitao. Znači, razmislite malo. Kitabun enzelnahu ilikum mubarakun lijedeberu. Pogledajte, u arapskom jeziku imate nešto da nekada riječ svojim izgovaranjem ima značenje koje ona nosi. Pogledajte ovdje ovu riječ arapsku, kaže kitabun enzelnahu ilike mubarakun lijedeberu. Pogledajte koliko se moraš zaustaviti na ovoj riječi. Isto kada Allah Đeršanu govori vjernicima, kaže ma lekum iza qile lekum unfiru fi sabili Allahi thakaltum ila l'ard. Šta vam je, kaže, što ste se zalijepili za zemlju? Tako se isto izgovara ova riječ. Što se zalijepio? Isto ovdje. Kitabun enzelnahu ilike mubarakun lijedeberu. Kaže, knjigu koju smo vam objavili je blagoslovljena da biste se zaustavili, da bi stali, da bi razmislili o njenim ajet, ne da bi preletio preko ajeta. I zato to nas vraća na onu tematiku, poznatu tematiku, ali evo možda neko se okoristi i čuje nešto novo. Kur'an je objavljen za tri stvari. Jedna stvar, kažu neki učenjaci, da bi čovjek, ali Allah mi, to je meni smiješno, za mene, a kamoli za ostali, kaže jedan šejh neki dan, govorimo mi, imali smo jedan seminar o Kur'anu. Kaže, čovjek vjernik bi imao tri ili četiri hatme
U isto vrijeme uči 3-4 hatme različite. Jednu hatmu će učiti, kaže, samo brzo, kako bi što više sevapa sakupio. Jer svaki harf je sevap. Evo ja vas pitam, Allah, evo neko je možda sad od vas proputao da dođe ovdje na predavanje 2 sata vožnji. Šta mislite da je ponavljao suru Kulhu Valla 2 sata? Koliko bi puta mogu ponoviti? Hajde, to nek se svaki put malo pomijete, pošto možda ne zna još dobro na pamet, gore, dole, ali evo neki je pročito 200 puta. I sad zamisli 200 puta koliko je harfova u Kulhu Valla. Koliko je to sevapa na našem mizanu dobrih dijela. Znači svaki ajet je sevap. Svaki harf je sevap. Kad kažeš samo kul, nisi rekao kul huvallahu ahad, samo kul, 2 harfa, odmah 2 sevapa. Kad kažeš elif, la, mim, odmah 3 harfa, 3 sevapa. I tako. Ne znaš puno Kur'ana, ono što znaš ponavljaj. Cilj je da imaš što više sevapa. I kaže ovaj šejh, trebali imati jednu hatmu koju učite samo brzo da što više sevapa zaradite. A drugu hatmu, posebnu, u kojoj ćete učiti Kur'an sa razmišljanjem. I ta hatma se, kaže, uči puno sporije. Reko, šejh, mi ne učimo ni prvu ni drugu, šta ćemo mi? Obisite se, kaže. Znači, treba imati hatmu gdje ćeš učiti brže, da više se vapa zaradi, drugu hatmu gdje ćeš učiti da bi razmišljao, da bi odgojio svoju dušu. I zato kažemo, Kur'an je objavljen radi 3 stvari. Prvo, da bismo učili, da bi zaradili dosta sevapa. Drugo, da bi razmišljali. أَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ وَلَوْ كَانَ مِنْ عِنْدِ غَيْرِ اللَّهِ لَوَجَدُوا فِيهِ اخْتِلَافًا كَثِيرًا. Allah se čudi. I tako taj ajet je došao u tom kontekstu. Šta je njima? Čudi se Allah i pita. Što oni ne razmišljaju o Kur'anu? Zašto ne čitaju njegove ajete i zašto ne razmišljaju? Čudi se. Zar je moguće, ljudi, da vam je Allah, gospodar zemlje i nebesa, objavio Kur'an i vi o njemu ne razmišljaju? Allah se čudi. Kaže u drugom ajetu, em ala kulubin akufaluha, ili su na vašim srcima katanci. E, tu leži zec. Da, na našim srcima su katanci. Katanci dunjaluka, katanci obaviza, katanci interneta, katanci utakmica, katanci foruma, katanci sjela, katanci hodanja i tako dalje. Svaka, braću moja, stvar, evo, dunjalučki, hajde. Čovjek se upisao, hoće trenirat karate. I samo se upiše i nakon 3 godine ga zovu, kaže, trebate gospodine takmičenje. Pa kaj, ja sam se samo upisao, nisam ništa trenirao. Nema veze, ideš da te neko razbija. A čovjek drugi trenirao 3 godine i došao, kaže, prvak. Jesu li ova 2 čovjeka ista? Isto tako je i u vjeri. Čovjek mora uložiti truda da bi nešto postigao u ilmu, u znanju, u Kur'anu. Imam Buharija, sinoć sam navodio braći. Sada mi čitamo Buharijina zbirka, to je zlato, to su dijamanti, to je blago. Taj Imam Buharija nije bio ko mi. Mene dosta puta braća sretnu, joj še, nešto te trebam pitati, čekaj, čekaj. Zaboravio sam. Ja zaboravio sam. Valjda će mi napast. Imam Buharija u toku jedne večeri 15 puta ustaju. Njegov sluga i njegov pisar to kaže. Kaže, Imam Buharija samo legne i počne spavat, odnosno ne spava, on razmišlja cijelo vrijeme o hadisima. I kaže, nam padne mu korist iz hadisa, on ustane, ode normalno, pošto i tada bio internet, tada je bio štek doza, upali svjetlo, već mu je Word otvoren, tamo mu je kompjuter na onaj spavanje sistem, samo klikne, ukuca i se i vas spasi, eto ga. Jes malo, sutra. Imam Buharija je morao po sata lupat kamin od kamin da zapali sviću, pa onda daj tamo gdje je mačka prosula tintu, pa ufati horoza da mu iščupaš perušku da sa njom zapišeš i sve to dok nađeš, zapišeš, ostaviš papire, ugasiš, puhneš sviću, legneš, a druga korist nampala. Ustaj se, lupaj opet ponovo kamin od kamin i tako 15 puta. A vi bi tebe da mama rođena zovni 2 puta na večer, ti bi sutra po ubičak znalosti 2 puta na večer ustao. Ti bi bio ljud
I ja bi bio ljut, ja puho koris. Bišnem ljut se očiju, dva put sam se sinoć probudio, dijete dva put se nakašljalo, nema. Ako se treći put zakašlje, leti kroz prozor u kantu za smeće. Imam Buharija ambicije. Hoće on ummetu da ostavi miraz. I mi tako miraz ostavljamo al na Facebooku. Esselamu alaikum na desnu, esselamu alaikum na lijevu. I već je ovdje iPad stoji na lijevu. Jer da ne mora taj vremenski period vraćat se ovako do ovdje. Već on odmah na lijevu. Da odmah upišeš, sestra draga, ja ti lijepe frizure. Na kojoj ti onaj ulci praviš frizuru? A te zube tako što si lijepi bijeli, gdje si popravljala, molim te, kažem da i mi popravimo. I tako komentari. U svakom slučaju, Imam Buharija imao ambicije veće. Ovo ne znači da na Facebooku nema hajra, ja se volim malo našaliti, ali kažem, čovjek je imao ambicije. Ništa ga na putu tom nije mogao spriječiti. Imam Buharija, njemu je babo ostavio milion srebrenjaka. Milion. U to vrijeme biti milionir. Sve ih je potrošio na Allahovom putu tražeći hadise. Obišao je tada cijeli islamski svijet sakupljajući hadise. Imao je preko 1000 šejhova od kojih je pisao hadise. Sve potrošio. Sve. Znao je doći u situaciju da jede lišće sa drveća od gladi. A imao milion. Babo, kad mu je umro, bio veliki bogataš, ostavio mu milion srebrenjaka, sve ih potrošio na putu traženja znanja. A za nas mi imamo Buharija oštampanu. Ali da je Buharija te uzeo milion i još od ove napravio sebi vilu džegot u Kazahistanu, pošto je on gore iz Buhari, napravio sebi vilu na moru, doveo sebi 4 žene, uživajte, sjedite, jedite, fino nam je, ne bi mi danas imali Buharije. Zato kažem, braćo moja draga, Kur'an je objavljen da bi, znači, razmišljali o tim ajetima, da bi se trudili. Objavljen je da bi čitali, da bi za svaki harf imali nagradu i objavljen je da bi prakticirali. Vidjeli ste na hadijskoj Tirmizije, čovjek će biti pitan koliko je radio po znanju koje je imao. Koliko mi imamo propisa koji znamo i ne radimo po njima. Bolje je da čovjek ne zna, ali kada saznaš, tada je belaj. Zato Allah poslanik kaže u hadisu i radostom, el Kur'anu hudžetun leke eu alejke. Kur'an će ti doći na sudnji dan i bit će svjedok. Ili tebi ili protiv tebe, ali će ti svjedočit. I prije nego počnemo svojim konkretnim stvarima govoriti kako da čovjek u svakodnevnom životu ojača ovaj moment razmišljanja o Kur'anu, samo da vam kažem da je Allahova blagodat i milost što nam je objavio Kur'an, da je dostupan svima. Znači, Kur'an kada uzme čovjek koji nikada u školu nije otišao i nekomu pročita ajete, on će se okoristiti. Čovjek koji je inženjer, čita Kur'an, on će se okoristiti. I razumijet će. Čovjek, doktor, 30 godina studira medicinu, on će razumijeti Kur'an, okoristit će se. Kur'an je lak. وَلَقَدْ يَسَّرْنَ الْقُرْآنَ لِذِكْرِ فَهَلْ مِنْ مُدَّكِرِ. Mi smo Kur'an učinili jednostavnim, lakim. Ima li neko ko hoće da primi pouku? Kur'an je lak. Ima nešto što se zove tefsir Kur'ana. Tefsir Kur'ana ne može svako tefsiriti. Tu treba biti ilm, treba biti znanje, treba arapski jezik. Treba mnogo toga. Ne, ali za razmišljanje o Kur'anu ne treba. Je li teško razumjeti kada Allah Dželšanu kaže djeca će tog dana osjetiti na sudnjem danu? Je li ti lako shvatiti da to ukazuje na težinu sudnjeg dana? Znači, razmišljanje o Kur'anu je dostupno svima. I to je blagodat Allaha prema ovom ummetu, da svako može čitati i svako će na svoj način shvatiti i okoristiti se. Nakon toga samo nekoliko koristi koji će čovjek postići družeći se sa Kur'anom na ovaj način koji smo rekli razmišljajući. Prva stvar jeste da će čovjek povećati svoj iman. Jer čovjek koji čita Kur'an razmišljajući naići će na toliko stvari koje jasno ukazuju na Allaha, na svevišnjost, ukazuju na istinitost Allahovog govora, da će mu to povećati iman. Da će ga to odgojiti.
Kada ne bi imali druge koristi od druženja sa Kur'anom, osim to da će nam to ojačati iman, dovoljno je. إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا. Kaže, a njima kada se Allahovi ajeti citiraju, povećaj im iman. I zato vidjeli ste brata nekog koji je jakog imana, kako je spreman ostaviti haram, kako je jak u ibadetu, kako je jak kada treba se odazvati na neku akciju, kako je jak kada treba doći na ders, kako je jak i ustrajan kada treba učiti Kur'an, kada, jak. Odakle jačina dolazi? Iz njegovog imana. Jer ashabi i nas, kada napravite komparaciju, razlika je samo u imanu i u srcu. Oni su bili mršavi od nas. Mašala, danas je teško naći muslimana potankog. Sve je tu, mašala, puno salama i kobasica. Svi su mašala debeli. I neka smo, alhamdulillah. Ali ashabi u to vrijeme, to znači glad, velika neimaština, ali su na Allahovom putu bili izdržljivi, znači da čovjek ne može da vjeruje. Zbog jačine imana, braćo moja draga. Zato kažem, jedna od koristi, najvećih koristi druženja sa Kur'anom nam jača iman. To je energija, braćo moja draga, Allahni iman je gorivo. Ko u autu, nemaš gorivo, ne može ići, ne može upaliti. Naše srce, ako nema jačine imana, ne možeš. Sve ti je mrsko. Teško ti u džamiju, teško ti učit, teško ti ostaviti haram, mrsko ti živjet. Samo je ključ gdje? U imanu. Također, čovjek kroz Kur'an, kao što smo rekli, spoznaće svoga gospodara. Također, čovjek će kroz Kur'an spoznati puteve koji vode Allahu. Na koliko mjesta stoji u Kur'an gdje Allah Dželešan kaže... Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah voli dobročinitelje. Ha? Allah voli te i te. Allah voli te i te. Allah je prokleo te i te. Allah mrzi te i te. Oni koji voli, pokušaj biti jedan od njih. Ako Allah kaže voli muhsinin, voli dobročinitelje, budi dobročinitelj, te Allah zavoli. Allah voli bogobojazni, budi bogobojazan. Allah ne voli takvi i takvi. Allah je prokleo one koji radi s kamatom. Bježi od toga i tako. Na taj način, družice s Kur'anom, ti spoznaješ put koji vodi Allahu i put s kojim bježiš, znači, od džehennema. I zato to je jedna velika korist. Također, u Kur'anu je lijek za naša srca. Također, rekli smo da će čovjek družice sa Kur'anom svakako postići veliku nagradu. I prije ovih nekih konkretnih stvari, nikako da dođemo do njih, neđe su mi otišle skroz daleko, inšala brzo će doći, isto tako da bi čovjek ušao u tajne Kur'ana, mora i prepreke sklonuti. Prvo se treba, znači vidjet ćemo poduzeti mnogo toga, ali prije toga prepreke. Da bi ušao u ovu salu, šta prvo treba? Otključati vrata. Ako nemaš ključ, nisi uklonuo prepreku. Imaš prepreku. A vidjeli ste da ima prepreka razno razni. Jedna od prepreka su grijesi koji mogu zaokupirati čovjekovo srce. Pa kažu islamski učenjaci, čovjek treba da ukloni prepreke kako bi Kur'an našao put ka njegovom srcu. Evo nekoliko samo kratkih prepreka. Prva od njih i najopasnija jesu grijesi. Grijesi, braćo moja draga, i te kako mogu čovjeka udaljiti od Kur'ana. Ovdje ću vam kazati samo jednu malu digresiju. Čuvajte se dalaleta nakon uputi. Najgori dalalet i zabluda je nakon uputi. Čovjek kada je u dalaletu i zabludi, i zabluda, on ima snage da napravi korak i krene u uputu. I tada je od Allaha pomognut. Ali kada krene putem uputi, i ide godinu, dvije, manje ili više, pet ili deset, pa mu taj put dosadi i ponovo ode u dalalet. Veoma teško je da čovjek se ponovo vrati. I zato kažem, braćo moja draga, nijemeti blagodat upute, to što si sada na uputi, dobro čuvaj, dobro stisni, moli Allaha na svakoj seždi. Wallahi, ja znam slučajeva
Da Bogdom ne znam, mnogo ljudi koji su nekada bili primjer, u njih je se prstom pokazivalo, danas je pitanje da li na džumu ide. Pazite se, a najveći sebeb što možeš otići jesu grijesi, koji će preplaviti tvoje srce do te mjere da ti sutra čovjek, brat, kaže, brate, pa to nije dobro, a to ne može da nađe put do tvoga srca. On ti kaže, brate, to je haram. Ulema rekla tako. Ne može. Tvoje srce ne može prihvatiti. Zašto? Jer su ga grijesi zaokupirali. Čuvajte, braćo moja draga, svoja srca. Čuvajte ni'met upute Allaha mi svevišnjeg. To je najveći ni'met. To treba čuvati kao malo vode na dlanu. Naročito danas, kada smo izloženi iskušenjima imana kakva nisu nikad bila u historiji. I nažalost, moram vam otvoren biti, muslimani veoma lako padaju na ispitima kojim se postavi na putu do dženneta. Veoma lako. Koliko nam je brakova stradalo zbog interneta? Koliko brakova nam je stradalo zbog Facebooka, zbog čatanja, zbog dopisivanja? Koliko nam je se udati sestara udalo? Koliko nam je braći razvelo suprugu zbog dopisivanja sa drugim sestrama? Koliko je problema u brakovima za koje nismo čuli, koji su nastali kao plod interneta? Internet je hajr, vallahi, ja ne znam da postoji na zemlji veći hajr od interneta. Ali ako ga znaš koristi kako treba, ako znaš koristi internet kako treba, vallahi, pogotovo ko zna arapski jezik, internet je okean dobrih djela. Internet je okean knjiga, okean predavanja, okean korisnih informacija, pa i na našem bosanskom bošnjačkom jeziku. Ali ako postaviš sebi parametre kako ćeš to koristiti, koliko puta do nas daja dolazi kritike ili od strane muža ili od strane ženi, da je jedan od dva supružnika zakazao u pogledu korištenja interneta, neispravno ga koristi. Brat ode na posao, sestra se dopisuje sa braćom, ostvarujući haram veze na taj način. Ili suprotno toga, sestra sjedi kod brata, on se dopisuje sa sestrama, već 13 godina on traži da nađe drugu ženu, jer on traži najbolju koja postoji na planeti. I onda on mora sve te informacije da uzme, broj cipela, koliko zubi ima, koliko je fali i tako dalje, boja očiju, koliko trepuška ima, koliko je fali. I onda da bi on mogao izvagati, jer on toliko bogobojazan, on hoće bogobojaznu sestru da nađe. I on već 10 godina čata i dopisuje se, ali eto, nema sreće, on duše dovi da mu Allah pomogne da nađe hajli, ali eto, još mu se Allah nije odazvu do vama. I tako da, znači, braću moja draga, znači, veoma lako padamo na iskušenjima koja su tu pred nama. To su mačevi sa dvije oštrice, može se koristiti u hajru svakako. Koliko je hajra i nastalo putem neta, putem plasiranja predavanja, putem, znači, ima, alhamdulillah, dosta načina hajra preko neta da se radi. I zašto te hajr stvari zablokirati zbog harama? Koristi, ali na halal način. Okoristi se. Koliko je braće koji iz neke evropske zemlje uče Kur'an kod nekog šeha koji je dole u Bosni. Preko Skype-a. To je hajr. Da nije tog interneta, to ne bi mogao ostvariti. Koliko je ljudi koji su slušali predavanja od naših šeha Safeta Kuzovića preko interneta pa se pokajali zbog tega. Od naših šeha Abdusameda i drugi daija. Da nije bilo tog interneta, on to ne bi možda gore negdje u Americi ili dole negdje u Australiji nikad nije vidio te ljude uživo. Okoristio se. To je hajr. Posticati ljude na hajr, pozivati ljude u islam, to je hajr svakako. Ali postavi sebi odrednice. Postavi sebi odrednice onog momenta kada vidiš da si pošao da ih kršiš, ili se vraća ili isključuje internet. Što mi se svidjela ona fetva naših šeha Safeta, kada mu ona sestra postavila pitanje da je počela se dopisuje s nekim bratom, da je Allah nagradi, ona je se pokajala i vratila i kaže, šta da radim? Pa ju šej kaže, prvo je tebi vađib da isključiš net, isključi. Jer ti si pokazala da to ne znaš koristiti kako treba. Ako vidiš da te to odvede u džehennem, spasuj se, isključiš tek doze i završena stvar. Veoma lako padamo na putu grijeha i veoma lako, kao da osjećam dosta ljudi
Kao da se pokajalo što je krenuo putem istine, istina mu dosadila. Također, braćo moja draga, od stvari koje čovjek treba, znači, raditi da mu se otvorilo poglavlje razmišljanje, jeste da Allah subhanahu wa ta'ala dovi. Također, jedna veoma bitna stvar, ne može se kod nje zadržavati dugo, učenje arapskog jezika. Ja non stop ljudima dajem tu neku alternativu, ko ne zna arapski jezik, nek čita prijevod. I to je neka alternativa, ali ne može ta alternativa biti čitav život. Moramo učiti arapski jezik. Ne može se Kur'an razumijevati kroz prijevode. Dodaj na to činjenicu da je izuzetno mnogo prijevoda koji imaju u sebi grešaka. Teških grešaka, akaidski. Allah Dželšanu kaže, arš prevodi se kosmos. Allah Dželšanu kaže ima ruku, prevodi se milost i tako dalje. Neispravan prijevod. Ali evo, hajde kažemo da čovjek to uzme kao jednu alternativu i da sebi zada za zadatak da učim arapski. Danas velik broj muslimana govori nekoliko jezika svjetskih, francuski, engleski, njemački, što je dobro, ali mora tu se uvrstiti arapski jezik. Šejhul Islam ibn Tejmije kaže el lugatu el arabijetu mine din, arapski je od vjeri, mi arapski ne učimo zbog Arapa. Jer dole, mimo Islama, Kur'ana i Sunneta, nemaš nikakvog prosperiteta. No, samo otići, možeš otići čistiti ulice zato što puno bacaju papira po putu. Nemaš nikakvog drugog plavog prosperiteta, nekog velikog. Ali učimo arapski zbog čega? Učimo arapski da bi shvatili vjeru. Da bi shvatili din, da bi shvatili Kur'an. Koliko nam je, kako je, koliko vremena još ima? Možeš pola sata dođe. Ništa, hajde braću, morat ćemo onda početi sa ovim konkretnim načinima. Pa ćemo vidjeti, valjda smo u hajru, ako Bog da Allah kabuli. Prva stvar, kako, znači, braću moja draga, praktično postići ovo razmišljanje. Jer mi dosta puta imamo teorija, razmišljajte o Kur'anu, razmišljajte o Kur'anu, ali čovjek, kad kaže, dobro, daj mi nešto praktično, reci mi, 1, 2, 3, 4, 5, ne zna. Pa evo nekoliko praktičnih savjeta kako bi čovjek mogao, ako Bog da, da ojača tu svoju vezu sa Kur'anom i kako bi mogao početi crpiti znanje, koristi iz Kur'ana. Pa primjer radi, rekli smo, evo prvo, učenje arapskog jezika. Braću moja draga, sam ću vam spomenuti jednu interesantnu činjenicu. Naši alimi do prije 100, 150 godina su profesionalno govorili arapski i pisali su na arapskom. Vi da odete u Sarajevo ili u Mostar i da uđete u knjižnicu Gazi Husredbegu i da vidite koliko je rukopisa naših alima koji su pisali na arapskom jeziku. U akidi, u fikhu, u arapskom jeziku su pisali na arapskom jeziku. U gramatici, u mnogim znanosti, pjesni što su pisali na arapskom. Primjer radi, doktor Akide Zuhdi Adlović je doktorirao na dijelu koji je napisao uvaženi alim, poznati Prušćak, dijelo iz Akide, komentar Tahavijske Akide koji je napisao Bošnjak na arapskom jeziku. I on je na tome doktorirao. I dijela u fikhu i u drugim znanostima. Tako da nije arapski jezik nepoznanica nama i našim podneblju. Ovaj zadnji period, znači period komunizma, iskorijenio je arapski jezik. A naše knjižnice su prepune knjiga koje su pisali naši alimi na arapskom. Naše efendije, znači u tom periodu su bili profesionalni poznavajući arapsku. Vi da čitate poeziju koju je Hanđić pisao na arapskom, da ti razum stani, da ne pomisliš da je to čovjek stranac. Hanđić koji je otišao nekoliko godina u Egipat studirati, vratio se kao vrsni poznavalac arapskog koji je pisao knjige koji se danas u Egiptu štampaju iz hadisa, iz fikha, iz akide, iz poezije, sve na arapskom jeziku pisali. Ovo vam govorim zašto? Da ne pomislite da je taj arapski jezik nešto nedokučivo. Nije. Imam Buharija nije bio Arap. I mnogi drugi velikani. Također, rekli smo, arapski je original. Alternativa je čitanje prijevoda. I smatram da se iščitavajući prijevod može postići mnogo toga.
Mnogo toga se može postići, zato moj vam je savjet i čitao sam fetve od šehova, od kojih je šeh Muneđid i drugi, koji kažu čovjek će imati nagradu, bit će nagrađen za čitanje prijevoda Kur'ana. Znači, kada čitaš prijevod, shvati da si ti u ibadetu. Da ti to što radiš, ti si u ibadetu. Bićeš nagrađen za to. Ne može ti se kazati imaš za harf sevap, ali može ti se sigurno kazati da je to ilm, da je to znanje, da je to put koji vodi ka razumijevanju Kur'ana i bićeš za to nagrađen. Evo, danas sam čuo jednog brata da ga Allah nagradi i nećemo ga prozivati, ali kaže, ja sam uveo sebi u praksu, kad hoću klanjati namaz, prije nego što stanim na namaz, znam koju ću suru učiti, uzmem tu suru i pročitam prijevod Kur'ana par puta, kaže, kako mi je ljepši namaz. Ja sam rekao, čista desetka. To je deset. Poena, znači desetka čista. Da kada hoćeš klanjati jaciju namaz, prije jaciju odvoji 5 minuta, znaš, ti, ono, imaš 5 sura ili 6, eventualno 7, da znaš i na pamet, i onu 7 koju ćeš noćas učiti, sjedniš i 3 puta i pročitaš. Ako si još zaluto nekad neđe u Sarajevo, pa imaš tefsir ibn Kesira, ili je neko nekad bio na sjelu pa otišao, zaboravio tefsir, uzmiš i pročitaš malo tefsir i onda odeš na jaciju klanjati. Pa ćeš vidjeti drugačiji neki ajet, pokušaj ponavljati. U farzu, nima smetnji, ponavljaj, razmišljaj o tim ajetima, pa ćete vidjeti slast Kur'ana. Također, imate su vala interesantni činjenica, kaže jedan ashab, Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, dvojicu ashaba je postavio da stražari u jednoj od bitaka i kaže, vi ćete stražarta, mi idemo vamo dalje u dolinu, mi ćemo spavati. Pa je došao jedan mušik, sjedio je Božijeg poslanika i njegove ashabe, pa kada je, znači, došao blizu, vidio je stražara. A on, pošto je cijelu noć stražario, normalno, šta bi mi uradili? Pa da, izvadi malo, onaj, da se malo konektuje malo na drogu svoju, na Facebook, da malo vidim komentare. On, ka u to vrijeme nije bilo Facebooka, on kaže, kad čuje stražar, idem klanjati noćni namaz. Pa je otpočeo učiti suru Kehf. Ovaj, kad je došao, ugleda u stražara, stoji strijelu i pogodi ga. U to vrijeme jedan pogodak strijele i mrtav čovjek. On je uzeo tu strelicu, iščupoje i bacio, nastavio klanjati. Ovaj uzme drugu strijelu, pogodi ga opet. On u namazu. On uzme strijelu, iščupa i nastavi klanjati. Kada ga je treći put pogodio, on onda dođe do onog drugog koji je spavao. Jer on njemu rekao, ajde ti spavaj pola noći, ja ću klanjati pa ćeš ti poslije mene stražarti. I on njega probudi, kaže, hajde ustani, pogođen sam 3 puta, kaže, onaj, eno, neprijatelji su došli. Kaže on, ja, što si čekao da te 3 put pogodi, i kaže, što nisi odmah reagovao? Kaže, učio sam suru kuransku, da nisam čuvao poslanika i njegove ashabe, pustio bi da me gađa dok umrijem, ne bi prekinuo onu suru. Allahu ekbar. To je za nas danas bajka. Ja sam ubiđen da niko od nas ovo ne vjeruje. Kažem, a to su štrumfovi, čovječe, to su onaj Gargamel i štrumfovi, to nije tačno. Da je to tolika ljubav prema Kur'anu, da čovjeka 3 put pogodiš kopljetom, smrtonosnim pogodcima, i on neće da prekine, samo zato što ne želi da prekine suru. Kaže, bio sam u suri, učio sam je, volio sam da mi život prekine, nek da prekinem suru. Ali, kaže, sjetio sam se da čuvam poslanika, da sam stražar na Allahovom putu, pa sam zato prekinuo. Velid ibn Mughira, jedne prilike su ga poslali poslaniku na pregovore neke i kaže, on je nešto poslaniku ispričao, kaže, Boži poslanik, je završio, jesam. Kaže, slušaj ti sad malo mene. Pa mu je Boži poslanik proučio par kuranskih ajeta iz sure Fusilet. Kaže, on kad je pošao ući poslanik, kaže, stop. Uf. Ako nastavim dalje, primču islam. I vrati se on kurešima koji su ga, oni ga poslali, čekaju tamo. Oni kad su ga vidjeli iz daljine, kaže, ovo nije onaj velid koji je otišao. Lice mu je skroz drugo, nešto je sa njim se desilo. Kad im je došao, kažu, šta je s tobom? Ti nisi onaj koji je otišao, drugi si. Wallahi, kaže, čuo sam Kur'an. O inne lehu le halave, tako mi Allah, kaže, on ima svoju slast. La ilaha illa mušik. Ne vjeruje Allah, shvatio da Kur'an ima slast. Jesmo li mi ikad osjetili slast Kur'ana? Ako nismo, nije nikad kasno. Ali ako nismo, mnogo toga nas je u životu promašilo. Ja kažem, čovjek koji umri, a nije nikad zaplako učeći Kur'an i nije nikad zaplako na seđdi i u namazu, taj čovjek je otišao
kao prazna kesa sa dunjaluka. On je šupalj, on ne zna šta je dunjaluk. Također, braćo moja draga, kako povećati tu vezu sa Kur'anom praktično jeste da čovjek praktikuje ono što zna. Ako si danas čitao kur'anski ajet na bosanskom i razumio si ga i to je neki propis. O vjernici, nemojte jedni druge ogovarati. Doista je to kao da neko od vas jedi mrtvo meso svoga brata. Kažeš sebi, od danas više nikad nikog neću ogovarati. Da praktikuješ svaki dan ono što si naučio. Imam Buharija kaže, kada sam čuo hadis o ogovaranju, više nikad do kraja života nikog nisam ogovorio. A napisao je knjige u kojima ocjenjuje prenosioce hadisa. Ali da vidite njegovih ocjena hadisa, prenosivaca. Kako se je čuvao gibeta. Kakve su njegove opaske i kakve su njegove ocjene. Također, korist od Kur'ana dolazi onda kada čovjek tečno i lijepo uči Kur'an. Kada čovjek dođe, nema od toga ništa. Kur'an se uči sporo, lijepo, melodično. Taj Kur'an nalazi puta ka ljudskom srcu. Ako si još prije toga pročitao njegovo značenje, učiš lijepo, tečno, bez grešaka, nisi to naučio na transkripciji, već si to naučio na arapskom jeziku, uljepšaš glas slobodno, ustani u zadnjoj trećini noći, probudi se, klanjaj sam dva rekiata. Wallahi, slasta dva rekiata je veća nego dunjaluk čitav. Da ustaniš, klanjaš samo dva rekiata. Ali prije ta dva rekiata, pripremiš se. Kako se pripremiš? Kažeš, sada je gospodar na ovom dunjalučkom nebu. Ustao sam, na seđdu padneš, naupadni ti hadis, najbliže što je insan svom gospodaru jeste kad je na seđdi. Padneš na seđdu, najbliže si gospodaru, gospodar se tebi približio, tada zaplačeš, tada zadoviš, gospodaru moj, ti imaš ovakvih miskina kao ja, hiljede i stotine, a mi svi nemamo tebe i svi ovisimo o tvome džennetu. Ako nas ti ne odvedeš u džennet, svi ćemo u džehennem. Pa to počneš ponavljati i počneš plakat. Ne bi li Allah zbog ti tvojih suza ti se smilovao pa te uveo u džennet? Sutra ustaneš, klanjao dva rekiata, sutra ustaneš, sve se okrećeš, imaš li krila? Sve nešto lebdiš. Toliko ti ta dva rekiata kao da si 18 bizona popiju. Skačeš glavom, bjuzi lupu. Znači, odgoj srca sa Kur'anom. Također, ponavljanje ajeta, rekli smo, kada nađete neki ajet koji razumijete, uzmite taj ajet pa ga ponavljajte. Allahu la ilaha illa hu, al hayu al qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, pa ponovo opet. Allahu la ilaha illa hu, al hayu al qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, pa ponavljaš, pa plačiš. Če vidjeti sutra drugi život? Kaže žena, šta je s tobom, čovječe? Da te nisu gdje zamijenili, čovječe, da nisu te klonirali. Ti nisi onaj čovjek jučerašnji. Juče te, razumiješ, muha naleti kroz kuću, ti poludiš. Danas ti djeca puknu šamar, tebi svijedno. Šta je to s tobom? Kur'an te odgojio. Također, rekli smo, ponavljanje ajeta, noćni namaz. Ako ne znate dosta Kur'ana na pamet, nema smetnje da uzmete Kur'an da ga držite u rukama. Nemojte čitati prijevod, to nije ispravno, ali da uzmete Kur'an i da učite na arapskom. Pa na jednom rekiatu jednu strancu proučiš. Ostaviš Kur'an pored sebe, odeš na ruku, na seždu, pa opet ustaneš i opet Kur'an u ruke. I tako dalje. Znači, noćni namaz, braćo moja draga, je poseban doživljaj u kojem Kur'an ostavlja traga na ljudsko srce. Također, slušanje Kur'ana od drugih. Hvala Allahu svešim, ta tehnologija danas nam je približila. Svakim danom možeš slušati karije iz Mekke, iz Medine, iz Egipta i kako plaću i lijepo uči. I on ko uči brži, ko uči sporije. Nađi sebi nekoga ko ti odgovara i slušaj učenje Kur'ana od drugih. Poslanik alejhi salatu vesselam je zovnu Abdullah ibn Mes'uda i kaže, uči mi Kur'an. Kaže Allahu poslaniče, da ja tebi učim.
Kaže, uči, ja volim slušati od drugih. Pa je učio ajete sure Nisa, pa mu kaže u jednom momentu, stop, stop, nemoj dalje. Kaže, kad sam pogledao, Allahu poslanik se sav uplakao slušajući Kur'an. Znači, uzmite, slušajte Kur'an, pratite prijevod, razmišljajte o tom značenju. Također, okupljanje radi učenja Kur'ana. Braćo moja draga, umjesto da se okupljamo, da razgovaramo o nekim bespotrebnim stvarima, da gibetimo braću i sestre i da komentarišemo uspjeh i neuspjeh naših daija, da nas interesuje stanje islamskog svijeta, koji je insan musliman, ko nije, imamo mnogo prečih stvari. Da se okupimo nas petorica, pet sestara, hajmo sestre uzijeti svaka od nas po jednu strancu Kur'ana, jedna nek pročita na arapskom, jedna na bosanskom. E, hajmo sad, šta si ti sestro iz ovog ajeta shvatila? Hajde svaka sestra po jednu korist iz ovog ajeta. Hajmo živjeti islamski život. Je li to teško, Allah ti? Nije teško. A da to praktikujemo, vidjeli bi kako se naša srca zbližuju. A to je onaj brat s kojim sjedim učim Kur'an. To je onaj brat koji jednog prilike sam vidio da je zaplako kad je učio Kur'an. To je onaj brat. To bi nas bližilo, braćo, bi tako mi Allaha. To bi odvojila naša srca. Hajmo naša sjela organizirati islamski. Je li nam to teško? Došla braća na sjelo, hajmo braćo uzijeti Kur'an. Hajmo podijeliti musafe. Hajmo jednu safu pročitati. Hajmo da vidimo šta stoji u ovom ajetu. Ne bi li mi potpali pod onaj ajet gdje Allah Đelešanu, pod onaj hadis, da meleki natkriju svaku skupinu koja izučaje Allahovu knjigu i spominje Allaha, pa im Allah oprosti grijehe. Ne bi li mi potpali po taj hadis? Znači, kad se okupimo, hajmo izučavati Allahovu knjigu, kao što su to radili prije selefi. Oni kada jedan drugom dođu na sjelo, kaže, ostali smo do kasno, naveče sjedeći, pitali smo jedan drugog, šta ti kažeš za ovaj kuranski ajet, zašto je objavljen, šta je njegov tefsir, šta kažeš u ovoj fikskoj meseli, šta kažeš u tom... I tako su znali, kaže, jete zakarun el ilm. Učili su zajedno, kaže, do kasno na večer. Evo, da onaj, kako se zove, završimo, ako Bog da halalte, ja sam zaista kontrola će to ići puno brži. Također, da čovjek, kada uči Kur'an, pokuša razmisliti malo o činjenici da je to govor Allahu. Govor stvoritelja. Vi znate sad, pogotovo u zadnje vrijeme, citiram, rekao je taj i taj filozof, rekao je taj i taj, sve to nije sporno, ali rekao je Allah. Rekao je Allah u Kur'anu, govor koji je autentičan do sudnjeg dana. To je rekao stvoritelj zemlje i nebesa. Taj govor je izazvao cijelo čovječanstvo da dođu samo sa jednom surom, pa nisu mogli. Kada bi imali taj osjećaj, drugačije bi gledali na Kur'an. U svakom slučaju, braću moja draga, ima još ti neki praktični stvari, ali eto, molim Allah Đelešanu da otvori puteve naših srca Kur'anu. Molim Allah Đelešanu da učini Kur'an proljećem naših srca. Allahov poslanik, pazite koliko je pazio na Kur'an, da je dovio Allahu, pazite ovi dovi, pazite ovi rječitosti. Kaže, o gospodaru, učini Kur'an proljeće moga srca. Nije rekao učini Kur'an jesen moga srca. U jesen opada lišje, u jesen mrazovi, u jesen snijeg pada zima. Ne, proljeće. Proljeće cvjeta, zelenilo, sve se budi, sve oživljava. Kaže, gospodaru, učini Kur'an proljeće moga srca. Evo vam jedna anketa. Je li ikad iko od vas dovio ovu dovu? Vjerodostojan hadis. Gdje smo? Gospodaru. A to je dovio poslanik alejhi salatu wasalam. Njegovo srce je najčišće srce. Lezi na seđdu, padni na seđdu i reci, ponovi 100 puta, gospodaru, učini Kur'an proljeće moga srca. Učini da srcu mome proljeće kada učim Kur'an. Da ga Kur'an oživljava. Da ono cvate kao što cvijete cvate u proljeće. Zbog Kur'ana. Molim Allah Đelešanu da učini Kur'an proljeće naših srca i na kraju subhanaka Allahumma wa bihamdike ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.